Upravo Pirotski okrug ima tri centra koja su bila u najavi, ali sada su i u funkciji. Prvi centar je Dimitrovgrad, prihvatni centar koji je počeo da radi 25. novembra. Četvrti kilometar je počeo da se puni 19. decembra. I centar, prihvatni centar Divljane u Beloj Palanci počeo je da prima prve migrante 30. decembra, njih 13, 31. decembra 21 lice i već 3. januara još 25, tako da ih je ukupno 59 lica smešteno već u prihvatnom centru Divljana. Što se tiče njihovog zdravstvenog stanja, o tome brine Dom zdravlja Bela Palanka sa svojom medicinskom ekipom. Nije bilo uvašljivosti tela i uglavnom je, tamo su i tekako dobri uslovi za smeštaj i što se tiče, znamo već tamo su bila naša deca za rekreativnu nastavu, imaju najbolje praktične uslove. Pratimo zdravstveno stanje i na 4. kilometru i tamo je situacija dobra, već je 198, dva manje, 196 lica. Od toga preko 50% dece, već smo rekli 114 deteta i o njima brine medicinska ekipa iz prihvatnog centra Dimitrovgrad koja odlazi da radi sistematske kontrolne preglede na vaši kose, vaši tela i kožna oboljenja. Tako da prihvatni centar Dimitrovgrad već odlično funkcioniše s obzirom da je tamo i najmanji broj i da su kompletno opremljeni što se tiče i medicinske ekipe i hrane, nabavke i svega. Praktično oni za sada najbolje funkcionišu.